Vi pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 7. maj 2019. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio je danas da je dolazak nemačke kompanije MTU, vodećeg proizvođača aviomotora, veliki dan za Srbiju jer je ta kompanija Rolls-Royce ili Mercedes u svetu avioindustrije. Vučić je nakon potpisivanja memoranduma o razumevanju Ministarstva privrede i privrednog društva MTU Aero Engines istakao da je u Srbiju stigla najmodernija kompanija u avioindustriji i da 1/3 svih letelica u svetu ima delove te kompanije. Najavio je da bi već u junu trebalo da bude potpisan i ugovor i da će se fabrika nalaziti u okolini Beograda, najverovatnije u Pazovi, ali da će tamo moći da rade i ljudi iz Pančeva i drugih mesta u blizini, a posebno oni koji su već u procesu dualnog obrazovanja i koji znaju kako da rade najsofisticiranije poslove. Ministar financija Siniša Mali i šef Kancelarije Svetske banke u Srbiji Steven Ndegva potpisali su 3 sporazuma vredna 142 miliona dolara koji se odnose na modernizaciju poreske administracije, unapređenje rada e-uprave kao i poboljšanje i olakšanje regionalne trgovine. Siniša Mali je naglasio da je cilj projekta modernizacije poreske administracije smanjenje troškova građana i privrede u ispunjavanju poreskih obaveza kao i unapređenje delotvornosti naplate poreza, saopšteno je iz resornog ministarstva. Građevinska sezona u Srbiji uveliko traje, a poslodavci kažu da im nedostaju zidari, tesari, keramičari ili stolari, dok se na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje trenutno oko 95.000 zanatlija vodi kao nezaposleno. Među njima su različite struke, tapetari, šivači, ali upravo i veoma tražena zanimanja poput zidara, tesara, pekara, mesara. Podaci Nacionalne službe za zapošljavanje dostavljeni Tanjugu pokazuju da su poslodavci od početka godine tražili nešto više od 9.000 zanatlija u Srbiji, što je 10 puta manje nego što ih je na evidenciji. U samom podnožju Fruške gore plodno slankamenačko tlo daje izuzetne mogućnosti za razvoj voćarskih kultura. U ovom kraju uzgajaju se kajsije, breskve i grožđe, ali najveće površine zemljišta zauzimaju zasade jabuka koje su postale najpoznatiji slankamenački brend. Zoran Terzić, prvi trener ženske seniorske reprezentacije Srbije, zakazao je početak priprema za drugu Ligu nacija 2019. za danas. Aktualne svetske i evropske prvakinje okupile su se u beogradskom hotelu Crown Plaza, a tokom priprema će trenirati u dvorani Impuls. Na širem spisku reprezentacije trenutno se nalazi i kapiten jedinstva iz Stare Pazove, Emilija Antanasijević. Ženska seniorska reprezentacija Srbije, aktualni svetski prvak, igraće na startu druge Lige nacije 2019. u četvrtoj grupi prvog vikenda u dvorani Aleksandar Nikolić u Beogradu. U prvom kolu Srbija će u utorak 21. maja igrati protiv Holandije od 20 časova. U drugom kolu u sredu 22. maja Srbija će igrati protiv Koreje od 17 časova, a u poslednjem trećem kolu u četvrtak 23. maja protiv Turske od 20 časova. Sutra ujutro hladno, u nižim predjelima mestimično slab prizemni mraz. U toku dana pretežno sunčano i toplije, vetar slab i umeren, severozapadni, a u toku dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 7, a najviša do 20 stepeni. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji. Doviđenja.